Gradonačelnik grada Istočno Sarajevo Ljubiša Ćosić istakao je da saradnja sa Udruženjem Blago Romanije predstavlja veliki značaj za grad Istočno Sarajevo jer se ovi vrijedni ljudi bave ozbiljnom proizvodnjom mlijeka i mliječnih proizvoda. Ćosić je dodao da je ovo početak jedne lijepe i korisne saradnje, a da će se gradska uprava zajedno sa Agrarnim fondom truditi da ovom udruženju i u narednom periodu bude finansijska podrška kako bi svoju proizvodnju podigli na još veći nivo. Evo, kao što znate, u sklopu grada Istočno Sarajevo, opština Sokolac je opština koja sa svojih više od 600 kvadratnih kilometara površine raspolaže sa značajnim poljoprivrednim potencijalima, ali te poljoprivredne potencijale koriste vrijedni domaćini i ljudi koji se bave dominantno stočarstvom na području opštine Sokolac. Prije nekih mjesec dana gradska uprava grada Istočno Sarajevo je na njihovu inicijativu ostvarila kontakt sa udruženjem poljoprivrednih proizvođača, prvenstveno mlijeko proizvođača sa područja opštine Sokolac, udruženje koje čini mi se broji skoro 200 članova, tačno 197, i veoma interesantan podatak do kojih smo došli jeste da su prošle godine ovi ljudi, vrijedni ljudi, proizveli skoro ili više od 5 miliona litara mlijeka. Direktor Agrarnog fonda grada Istočno Sarajevo Ivana Novaković istakla je da Udruženje Blago Romanije broji oko 200 članova koji se bave proizvodnjom mlijeka koji na godišnjem nivou proizvedu i do 5 miliona litara mlijeka koji se otkupljuju. Novakovićeva je ovim podacima jasno istakla da će Agrarni fond i u narednom periodu biti podrška za realizaciju određenih aktivnosti ovog udruženja ulaganjem još većih finansijskih sredstava. Evo, kao što je već gradonačelnik rekao, prije mjesec dana ostvaren je određeni kontakt sa proizvođačima mlijeka sa opštine teritorije Sokolac i Agrarni fond u narednom periodu će pružiti finansijsku podršku, naravno zahvaljujući gradu Istočno Sarajevo, ovim nekim proizvođačima. Predsjednik Udruženja proizvođača mlijeka i mliječnih proizvoda Blago Romanije i Sokolca Saša Kapović izrazio je veliko zadovoljstvo potpisivanjem ugovora sa predstavnicima grada Istočno Sarajevo u vidu finansijske podrške. Kapović je istakao da zbog nezavidne situacije u svijetu i kod nas porast energenata ide uzlaznom putanjom, pa su zbog toga poljoprivredni proizvođači u veoma nezahvalnom položaju kada je riječ o opstanku i proizvodnji mlijeka i mliječnih proizvoda. Grad Istočno Sarajevo je na naš zahtjev i uz jedan konkretan razgovor sa gradonačelnikom izašao nam u susret ove godine da mliječne kartone poljoprivrednici, odnosno članovi udruženja Blago Romanije Sokolac dobiju besplatno, odnosno ne besplatno, već da će ih platiti grad Istočno Sarajevo preko Agrarnog fonda. Za nas je ovo jedan veliki posticaj zbog toga što ta sredstva obično dolaze na naplatu od poljoprivrednika kad poljoprivrednici imaju najviše izdataka, odnosno u ljetnom periodu kada je koševina, žetva i sve ostalo. Još jednom bih htio da se zahvalim i nadam se da će se ova saradnja, kao što je gradonačelnik i gospođa Novaković rekli, produbiti i produžiti. Cilj nam je da ostvarimo što veću saradnju. Opština Sokolac ima veliki potencijal za poljoprivrednu proizvodnju i siguran sam da će na taj način kroz svoja djela svojih građana i poljoprivrednika gradu Istočno Sarajevo pružiti na neki način podršku i da će ta podrška biti uzajamna s jedne i s druge strane. Uprava grada Istočno Sarajevo i Agrarni fond Istočno Sarajevo potpisali sporazum o saradnji sa predstavnicima Udruženja proizvođača mlijeka i mliječnih proizvoda Blago Romanije i Sokolca. Potpisanim ugovorom do kraja godine biće izdvojeno 50.000 maraka za proizvodnju mlijeka i mliječnih proizvoda.